Da dijabetes ne sme ni u čemu da nas sputava, potvrdili su na sopstvenom primjeru članovi Dijabetološkog saveza Srbije, koji su, zahvaljujući ostvarenoj saradnji sa 204. vazduhoplovnom brigadom Vojske Srbije, realizovali prvu zajedničku aktivnost, fudbalom protiv dijabetesa. Osjećam se fenomenalno, ova akcija, odnosno utakmica, pokazuje da osobe sa dijabetesom mogu nesmetano, odnosno neometano da se bave sportom, odnosno fizičkom aktivnošću. Ja sam u reprezentaciji već neke 3-4 godine, znači aktivno se bavimo fudbalom, idemo na ta prvenstva Evrope što bude svake godine, tako da to je jako bitno za osobe sa dijabetesom, da obavezno moraju da se bave sportom. Pokušavam svakog dana da se bavim bilo kojim sportom, sad ne biram da li je neki timski sport ili individualni. I pored toga što su pripadnici Vojske Srbije na terenima jednog od najvećih vojnih aerodroma u Srbiji pobedili ekipu Diabetes Team Srbija, ono što je važnije jeste da su ovom akcijom pokazali društvenu odgovornost. Naša ekipa, fudbalska ekipa, je ekipa Dija Eura, koji igra već nekoliko godina zaredom utakmice na evropskom nivou. To su sve ekipe između zemalja. I onda smo na divnu ideju došli i, zahvaljujući, da kažem, podršci 204. vazduhoplovne brigade, došli do toga da napravimo jednu saradnju na sportskom nivou, kako bismo pokazali da osobe sa dijabetesom mogu sve. Članovi Dijabetološkog saveza Srbije ovom sportskom manifestacijom poslali su jasnu poruku. Nemojte da vas dijabetes plaši, živite punim plućima i ako je moguće, uključite se u rad nekog od udruženja koje su članice Dijabetološkog saveza Srbije i vidjet ćete, upoznat ćete mnoge ljude, razmenit ćete mnoga iskustva, dobit ćete nova znanja koja će vam pomoći da regulišete svoju bolest još bolje, a sa druge strane steći ćete nove prijatelje koji će vam postati možda i najbolji. Ovakve akcije imaju za cilj da pokažu na koji način se može boriti protiv ove bolesti, ističu u Dijabetološkom savezu Srbije.